U proteklom periodu izdvojili smo značajna sredstva ka prevazilaženju barijera, tako da su sve neprilagođene javne površine od ivičnjaka, ulaze u zgrade, bazene, prilagodili i učinili pristupačnim građanima Srbije. Ovo kada sam rekla sve, ne mislim nažalost na sve u Srbiji, nego na one na što ste nam vi ukazali u određenom vremenskom periodu da jesu prioritet. Takođe, uz našu podršku u prethodnom periodu postavljeno je preko 100 rampi u više od 40 lokalnih samouprava, a posle više decenija postojanja i rada, prvi put od osnivanja, brojni objekti postali su dostupni osobama sa invaliditetom, kao što je zadužbina Ilije Kolarca, Beogradski sajam, filijala PIO fonda, opštine, domovi zdravlja, obrazovne i predškolske ustanove. Takođe, obezbedili smo sredstva i za adaptaciju i opremanje objekata udruženja osoba sa invaliditetom, čime su poboljšani prostorno-tehnički uslovi za rad i boravak članova, kao i izgradnju i opremanje inkluzivnih igrališta za decu sa invaliditetom, zatim ugradnju brojnih liftova i u ovom momentu dok mi pričamo imamo par liftova koji su trenutno u izgradnji, adaptacija toaleta za osobe sa invaliditetom i druge slične aktivnosti. Takođe, intenzivno radimo i na dostupnosti svih informacija za sve naše građane, jer osnovno pravo upravo jeste svakog građana da ima mogućnost da bude informisan. Iz navedenih razloga nastojimo da pomognemo u otklanjanju svih komunikacijskih barijera sa kojima se susreću neke osobe sa invaliditetom i podsjetila bih da između ostalog i Republički fond za penziono i invalidsko osiguranje da štampa sva dokumenta na zahtev građana na Brajevom pismu. Mi smo apsolutno jedno od savremenih društava koje smo spremni da usvojimo u potpunosti principe univerzalnog dizajna. Šta je to? To je dizajn okruženja i proizvoda koji mogu koristiti svi ljudi bez potrebe za ikakvim prilagođavanjem, da primenimo praktično u sve društvene oblasti i to treba da postane naša svakodnevnica i da ne ističemo stalno da se borimo za društvo, za Srbiju bez barijera, nego da ona zaista i bude na svakom koraku Srbija bez barijera, kakva ona i jeste. Takođe, princip univerzalnog dizajna u najvećoj meri pomažu osobama sa invaliditetom, ali i svima nama da olakšaju život. Na primer, rampa ili lift olakšat će kretanje ne samo osobama sa invaliditetom, već i starijim sugrađanima i majkama sa decom. To jedan treba da bude univerzalni princip življenja, jer niko od nas nema posebne potrebe. Svi imamo iste potrebe i svi mi u određenom momentu imamo određene barijere. Treba da gradimo takvo društvo i takvu sredinu da apsolutno smo svi ravnopravni i opet napominjem, vi nam treba da pomognete u tome.